Partner grada Šapca na ovom projektu je Brodsko-posavska županija, a u realizaciju su uključene i sve nadležne institucije sa oba strane granice. Imajući u vidu iskustva grada Šapca, ali i celog regiona tokom poplava 2014. godine, ovaj projekat će u velikoj meri doprineti zaštiti od ovakvih prirodnih katastrofa i podići odbrambeni kapacitet celog područja. Zavod za javno zdravstvo dobijaju medicinsku opremu, ronilački timovi dobijaju opremu za ronjenje, suha odjela, čamce sa motorima i još dosta timovi za spašavanje zruševina također dobijaju opremu. To je cijeli niz jedan opremu upravo koji se koristi u takvim kriznim situacijama za spašavanje ljudi. Projekat ima za cilj pripremu za vanredne situacije, posebno poplave i ublažavanje štete nastale od poplava. Ovaj projekat traje godinu i pol dana gdje ćemo imati zajedničke vežbe sa štabom za vanredne situacije Brodsko-posavske županije i sa njihovim stručnim ljudima, tako da ćemo razmjenjivati iskustva. Inače, ovo je drugi projekat prekogranične saradnje sa Hrvatskom. Ruže Lipolista povezale su Šabac i Brodsko-posavsku županiju, a danas je napravljen uvod u značajne aktivnosti Srbije i Hrvatske oko odbrane od poplava.